Ove aktivnosti su plod potpisanog protokola o saradnji između šamačkih zvaničnika i predstavnika humanitarne katoličke organizacije CRS, kojim se predviđa da donatorskim sredstvima bude sanirana šteta na 5 infrastrukturnih objekata oštećenih tokom prošlogodišnjih poplava, među kojima je i zgrada teritorijalne vatrogasne jedinice. U okviru ove zgrade u kojoj se prije poplave nalazila glavnom administrativna služba opštine i radionica vatrogasne jedinice u kojoj su se obavljale njene aktivnosti, sada će se nalaziti prostorije za rad i boravak vatrogasaca i na spratu će biti dio za administrativnu službu, za dio rukovodstva, a onaj tehnički dio opreme i rada prebacit ćemo u ovaj drugi objekat. Nakon završetka radova planiranih za kraj aprila bit će normalizovani uslovi za rad šamačkih vatrogasaca, koji su od poplava do danas imali preko 800 različitih intervencija. Počeli s radom, radili smo u teškim uslovima posle poplave i očekujemo da će biti mnogo bolji uslovi kad se završi ovo sve. U teritorijalnoj vatrogasnoj službi podsjećaju da je nakon poplava šteta na opremi i vatrogasnim vozilima procijenjena na više od 100.000 maraka, nakon čega se pristupilo aktivnostima na saniranju uz pomoć Vatrogasnog saveza Republike Srpske i donatora. Mi u ovom mjesecu završavamo projekat sanacije vozila koja su oštećena u poplavi i do kraja ovog mjeseca bi taj projekat trebao da bude završen dolaskom vozila FAB 2026 sa nadogradnje, a od donatora kojima bih stvarno htio ovom prilikom još jednom da se zahvalim, uspjeli smo da dobijemo jedan dio lične opreme i jedan manji dio skupne, tako da za neko elementarno funkcionisanje mislim da imamo uslove. Ipak, kako tvrde, modernizacija vatrogasne opreme je i dalje neophodna, posebno kada je riječ o nabavci takozvanog razvalnog alata za dejstvo u saobraćajnim nesrećama. To će, kao i sva druga savremena sredstva za rad vatrogasaca, pokušati nabaviti putem projekata na kojim zajedno rade sa projekt timom opštine Šamac.